Gospoda Isusa Hrista i Gospodu smo zahvalni za novu milost i privilegiju da budemo u Domu Božjemu. Posebno nam je drago za naše koji su iz Mladenovca došli posle dužeg vremena, Zoran i supruga i čitavo pleme sa njima. Gospoda vas blagoslovi sve koji ste ovde. Mi proučavamo poslanicu Jevrejima. I danas se nalazimo u 6. glavi i čitamo od 9. do 11. stiha. Jevrejima 6. glava, čitamo od 9. do 11. reč Božju. Reč Gospodnja kaže ovako: ali od vas, ljubazni, nadamo se boljemu i što se drži spasenja, ako i govorimo tako. Jer Bog nije nepravedan da zaboravi delo vaše i trud ljubavi koju pokazaste u ime njegovo, posluživši svetima i služeći. Ali želimo da svaki od vas pokaže to isto staranje, da se nad održi tvrdo do samoga kraja. Posle svih onih strašnih reči, reči upozorenja koje je Pavle napisao u vezi sa lažnim vernicima koji su došli do praga spasenja i otpali su, on sada iznosi čvrstu nadu u vezu onih koji su obraćeni, koji verom i trpenjem i obećanjem. Sada Pavle u ovom tekstu govori o stvarima koje se drže spasenja, koje su plod spasenja. Grupa o kojima je pisao u 6. glavi 4 do 6 su oni koji su imali prosvetljenje, ali ne spasenje. Oni su imali intelektualno prosvetljenje kroz Božju riječ. Okusili su Božji dar, ali nisu jeli. Postali su partneri Duha Svetoga, okusili Božju riječ i sile budućeg veka. Došli su do punog prosvetljenja, ali ne i spasenja. O ovima smo govorili prošli put u 7. i 8. vrsti. Kaže, ako ja iznosi trnje i čičak, to su lažni vernici, nepotrebna je i kletve blizu, koja se najposlije sažeže. Ove nije moguće obnoviti na pokajanje. A sada počinje novi odeljak i kaže, ali od vas. On ne želi da se prava Božja deca obeshrabre. On ne smatra da su prava deca Božja oni koji su otpadnici, i ono što se dešava i desilo prvoj grupi sigurno neće da se desi dogodi drugoj grupi. On izražava mnogo čvršću nadu u vezi ove druge grupe. Iskazuje dobru volju prema ovim pravim vernicima. Ali od vas, ljubazni, nadamo se boljemu. I što se drži spasenja, ako i govorimo tako. Ovo je najuzvišeniji vid srodstva. Kada kaže, ali od vas ljubazni. Ljubazni. Ovo nije samo govor učtivosti, već najuzvišeniji vid zajedništva i ljubavi apostola Pavla prema pravim vernicima i njihove ljubavi prema Gospodu i apostolu. Iako ih je žestoko ukorio u 5. glavi 11 do 14 i 6. glavi 1 do 3, to nije učinio jer ih ne voli. Ljubav je uvek verna. Ona misli dobro onima koje voli. Ona će
ukoriti, upozoriti i sve za dobro onima koje voli. Duhovna ljubav je regulisana ne impulsivnim osjećanjima, već biblijskim principima. Ali od vas, ljubazni, ovaj izraz ljubazni spominje se u Novom Zavetu oko 60 puta. Tako se Pavle žuri da uteši i ohrabri prave vernike, da ne upadnu u strah i očaj i da ne pomisle da on piše njima da su oni otpadnici. Ljubav apostolova je spremna da inspiriše nadu i veru kod pravih vernika. On im svedoči da su oni i on sa njima svi zajedno deca Božja. Zato ih oslovljava ljubazni. Ono što sam, kao da je hteo da kaže, ono što sam pisao u 6. glavi, od 4. do 6. stiha, i u 8. stihu, ne odnosi se na vas. Zato kaže, ali od vas, ljubazni, nadamo se boljemu. Iako tako govorimo. Ova riječ, nadamo se, sinodov prevod prevodi mnogo bolje sa grčkog jezika. Kaže, ubeđeni smo. Presvedočeni smo. On je presvedočen i ubeđen na zdravim osnovama da su ovo prava deca Božja. U 3. glavi prva vrsta napisao im je, zato braćo sveta, zajedničari zvanja nebeskoga. Sada kaže, ljubazni. Ovo je slično onome što piše Pavle u Rimljanima 15.14. A ja sam i sam uveren za vas, braćo, da ste i vi sami puni blagodati, napunjeni svakoga razuma, da možete i druge naučiti. Bez obzira koliko je nisko duhovno stanje ove braće Jevreja bilo, o tome je pisao u 5. glavi 11. do 14. On je video i našao u njima plodova koji su svedočili da su oni nanovorođeni vernici. Drvo se po rodovima poznaje, ali ima i onih za koje Pavle piše u 2. Timotija 3.5 koji imaju obličje pobožnosti, a sile su se njene odrekli. Izvana oni izgledaju pobožni, idu u crkvu, izvršavaju neke forme, imaju obličje, ali sile iznutra nemaju ništa stvarno. Ovo su lažni vernici. Ili kako piše Titu 1.16, govore da poznaju Boga, a delima ga se odriču, jer su mrski i neposlušni i ni za kako dobro delo valjani. I ovo su lažni vernici. To je zemlja koja je nepotrebna gospodaru i kletve blizu. Ali od vas, ljubazni, nadamo se, presvedočeni smo boljemu. Ovde vidimo kako Pavle dobro poznaje svoje stado. I za njega se odnose riječi Solomuna, koje je napisao u Pričama 27.23. Dobro gledaj stoku svoju i staraj se za stada svoja. Dakle, Boži sluga treba da zna kada da ukori i kada da ohrabri. Ljubazni. Kada znam da je neko dete Bože, onda ja se trudim da mu pokazujem ljubav Božju. Ovo kad kaže ljubazni ili kada spominje ljubav, onda se tu koristi grčka riječ agape. Agape je bezuslovna, čista, božanska ljubav. O toj ljubavi Biblija govori. Ne sentimentalna, telesna, ne, to je drugo ime za tu ljubav, ali ovde koristi agape. Dakle, trebamo da budemo presvjedočeni da je neko dete Božje, da bismo ga oslovili sa ljubaznim. Ali od vas, ljubazni, nadamo se boljemu i što se drži spasenja. On zna prvo da su oni spašeni, ali on takođe se nada
da će oni duhovno da rastu, da uživaju svoje nasljedstvo. Svi mi imamo nasljedstvo od Boga za vreme i za večnost. To nije život večni, to je nešto plus života večnoga. Nažalost, mnogi od nas ne uživamo naše nasljedstvo za vreme. Bog je nama ostavio nasljedstvo u obećanjima. Obećao nam je nagrade i ovde na zemlji, a i u nebu. Pisac zna da su ovi ne samo prosvetljeni, već i nanovorođeni. On zna da su oni ne samo okusili, već i jeli i preživali. On zna da su oni doživjeli veru u Hrista i pokajanje, shvatili su nameru spasenja. Oni počinju duhovno da rastu. Oni primenjuju svoju veru svaki dan u praksi. Ali od vas, ljubazni, nadamo se, presvjedočeni smo boljemu i što se drži spasenja, ako i govorimo tako. Iako je napisao strašne stvari o otpadnicima, on žuri da im kaže da se to na njih ne odnosi. Ako se dogodi da u crkvi bude neko ko ispoveda i veruje u Isusa Hrista, a živi neuredno i skandalozno griješi, kao na primjer nemoral i drugih skandaloznih grijeha, crkva je dužna da toga brata, sestru ukori, da se pokaju. Ako to ne učine, crkva je dužna da isključi. Ali u crkvi propovednik mora da upozorava, ali kroz Božju riječ. Neke stvari koje su presvjedočile apostola, da su ovo zaista nanovorođeni vernici koji su duhovno slabi, on je to izvukao i napisao je u 10. glavi 32 do 34 u vezi njih. Evo što je napisao. Opominjite se pak prvih dana svojih, u koje se prosvetliste, i mnogu borbu stradanja podnesoste, koje postavši gledanje sa sramota i nevolja, a koje postavši i drugovi onima koji tako žive, jer se na okove moje sažaliste i dadoste s radošću da se razgrabi vaše imanje, znajući da imate sebi imanje bolje i nepropadljivo na nebesima. Ovo su znaci koji slede spasenje. Ovo su znaci da je neko zaista spašen. Ovi su bili progonjeni, bili su osramoćeni, bili su opljačkani, ali su nastavili da veruju. Pošto je opisao da je on presvedočen, da su oni zaista spašeni, on sada iznosi razloge na temelju čega on veruje da su oni zaista spašeni. On temelji svoje presvedočenje, u 10. vrsti kaže, jer Bog nije nepravedan da zaboravi delo vaše i trud ljubavi koju pokazaste u ime njegovo, posluživši svetima i služeći. Pazite sad ove riječi. Bog svoje ne zaboravlja. Jer Bog nije nepravedan da zaboravi delo vaše i trud ljubavi. Jasno je da apostol Pavlo ovdje ne piše o spasenju. Jer spasenje je blagodaću kroz veru, a ne delima. Neki uče na temelju ovoga da je spasenje delima. Ali nije. Apostol ne kaže ovdje da smo mi spašeni delima. Već kaže, Bog nije nepravedan da zaboravi delo vaši trud ljubavi. Mi se spasavamo blagodaću Božjom kroz veru u Hristovu krv. A dela jesu plodovi toga spasenja. Divna stvar u svemu ovome jeste da Bog pazi i vidi nas. Mi smo nekada obeshrabreni i mislimo da nismo vredni ničega. Ali ovaj stih je veliko ohrabrenje. Bog nije nepravedan da zaboravi delo vaši trud ljubavi vaše. Bog vidi sve što radimo. Naša dela nas ne spasavaju, niti nas drže spašenima.
već su plod spasenja. To moramo uvek da zapamtimo. Naša imena su već napisana u knjigu života na nebesima. Radi vere u Hrista Isusa i njegovog dela na krstu. I svako naše delo koje činimo kao hrišćani jeste plod spasenja. Mi smo zemlja ili drvo koje rađa rod. Dobar rod. Rađanjem roda ono ne postaje drvo, nego ono rađa dobar rod zato što je dobro drvo. To je plod dobrog drveta. Kao što piše Jakov 2.26. Jer kao što je telo bez duha mrtvo, tako je i vera bez dobrih dela mrtva. Mi govorimo o živoj veri. Živa vera ima dobra dela. Gospod Isus je kazao u Mateju 10.42, iako ko napoji jednoga od ovih malih, samo čašom studene vode u ime učeničko, zaista vam kažem, neće mu plata propasti. Dakle, ako damo nekome u ime učeničko, zato što je Hristov učenik, čašu hladne vode, bit ćemo od Boga nagrađeni. Ili kako piše u Kološinima 3.23-25, i sve što god činite, od srca činite kao Gospoda, ne ljudima, znajući da ćete od Gospoda primiti platu nasljedstva. Ovo se ne misli na život večni, nego na nagrade. Jer Gospodu Hristu služite. Ako iskrivi, primit će što je iskrivio i nema gledanja ko je ko. Preko proroka Jeremije, Gospod je rekao 31. glava 16. vrsta, jer ima plata delu tvojemu. Ima nagrada tvojemu delu. Ovo je u skladu sa celom Biblijom. Spasenje je zabadava blagodaću kroz veru, a dela su plod spasenja, za koje ćemo biti nagrađeni. I koja činimo u ime njegovo. Delo vaši trud ljubavi koju pokazaste u ime njegovo, posluživši svetima i služeći. Ljubav i služba, braći, jesu dokaz da je neko spašen. Isus je kazao, novu vam zapovest dajem da se ljubite, da ljubite jedan drugoga, kao što ja vas ljubim, da se i vi ljubite među sobom. Potom će svi poznati da ste moji učenici ako uzimate ljubav među sobom. Ali ovo ne možemo da činimo jedan prema drugom ako prvo nismo pokazali ljubav u ime njegova, ako nismo prvo ljubili Boga. Bog jedini zna naš motiv kada nešto radimo u ime njegovo. Iz ljubavi prema njemu, ako ne ljubimo Boga na prvom mestu, mi ne možemo da ljubimo sa ljubavlju agape niti braću. Kada apostol kaže, posluživši svetima, to su oni učinili u ime Božje. Razlog zbog čega su oni volili braću i služili im jeste zato što su prvo volili Boga. Naša ljubav prema Gospodu treba da gori u nama da bismo služili i volili verne i neverne. Kad je Petar posle pada, kad se odrekao Gospoda prije krsta, i ponovo ga Gospod sreo i obnovio zajednicu sa Gospodom, Gospod ga pita u Jovanu 21. Simone Jonin, ljubiš li me većma nego ovim? A reče mu, da Gospode, ti znaš da te ljubim. A reče mu Isus, pasi ovce moje. Reče mu opet drugom, Simone, Jonin, ljubiš li me? Reče mu, da Gospode, ti znaš da te ljubim. Reče mu Isus, pasi ovce moje. Na svako Petrovo potvrdno da, Isus kaže, pasi jagance moje, pasi ovce moje, pasi ovce moje. Ako si se zaista vratio meni nazad, ako si zaista se pokajao, ako si zaista obnovio sa mnom zajednicu, dokaži to time što ćeš da se brineš za braću i sestre. Što ćeš da paseš, da ih hraniš, da se brineš. Svaka naša služba drugima treba da izvire iz ljubavi prema Hristu. I ovi vernici kojima apostol piše, oni su volili ime Božje,
I to je pozitivan dokaz da su oni bili spašeni. Oni su služili jedni drugima zato što su voleli Gospoda. Što više volimo Gospoda, to ćemo više želiti da činimo njegovu volju i da pokažemo u praksi. Ali to nije samo u početku služba, nego kaže, posluživši svetima, pa se dalje šta kaže, i služeći, i dalje su služili, nisu se umorili. Oni su služili svetima, ali nisu se umorili, niti su prestali, već piše i služeći. Njihova prva ljubav prema Gospodu nije prestala. Oni su i dalje služili jer su volili Gospoda. Mi služimo našim darovima, darovima Duha Svetoga drugima, ali svi mi imamo odgovornost da se molimo za druge. Efežanima 6.18. Ova služba podrazumeva da u ljubavi ukorimo brata koji greši. Također da ohrabrimo slabe i da se brinemo za potrebe njihove. Samo kada volimo Gospoda svim srcem i dušom i snagom, možemo voliti bližnjega svojega, kazao je Gospod. Jovan piše u svojoj poslanici, 1. Jovanova 2.9, koji govori da je u videlu, a mrzi je na svojega brata, još je u tami. 4. glava 8. vrsta, koji nema ljubavi ne pozna Boga, jer je Bog ljubav. 5. glava 1. vrsta, koji god veruje da je Isus Hristos od Boga je rođen i koji god ljubi onoga koji je rodio, ljubi onoga koji je rođen od njega. Ako ljubimo Boga, ljubimo i one koji su rođeni od njega, braću i sestre. A Jakov piše u 2. glavi 15. i 16. vrsta, ako na priliku brat ili sestra goli budu ili nemaju šta da jedu, i reče im koji od vas, idite s mirom, grijte se, nasitite se, a ne da im potrebe telesne, šta pomaže. Sve su ovo stvari koje se drže spasenja. Odnosno, to su plodovi spasenja. Mi smo spašeni golom verom kroz dovršeno delo Isusa Hrista. A šta je to što Bog neće da zaboravi? Trud i delo ljubavi koje smo učinili u ime njegovo. Kada Pavle piše ovde prema svetima, nemoj niko da pomisli da on ovde misli na neke super svece koje je crkva proglasila svecima. Ne. Ovde se odnosi na svakoga onoga koji je nanovo rođen, koji je uzverovao Gospoda Isusa Hrista. Svaki čovek i žena koji uzveruje Isusa Hrista, bez obzira koliko je jak i koliko je slab, i oni Korinčani koji su bili toliko u mnogim stvarima telesni, i njima Pavle piše u 1. glavi svetima. Dakle, mi smo sveti zbog Hrista, mi smo sveti u Hristu, jer smo ujedinjeni sa njime. Zato nije to neki super svetac oko čije glave stoji oreol, nego svi koji su na novo rođeni, njima je pripisana Hristova pravda, imaju Svetoga Duha i oni su proglašeni svetima. Dakle, ovi ljudi, videli smo u 5. glavi 11 do 14, koliko su oni slabi postali na slušanju, Pavle kaže, svetima. I onda na kraju treća stvar koju želim da završimo ovu poruku za danas, 11. vrsta nastavlja, ali želimo da svaki od vas pokaže to isto staranje da se nado drži tvrdo do samoga kraja. E sad ovde moram Čarnića da citiram, ovaj posljednji deo teksta koji kaže sa grčkog, da se nada potpuno ispuni. O čemu se ovde radi? Pavle kaže, ali želimo, ja, Timotej, Tit, Luka, svi koji su sa mnom, mi svi želimo to od vas. Da bismo znali o čemu se radi, ne zaboravimo šta smo govorili u 3. i 4. glavi. On želi da ovi vernici uđu u pokoj. On želi da oni uživaju svoju obećanu zemlju. On želi da se njihova čaša preliva. On želi da oni ostave početak Kristove nauke i da se daju na savršenstvo. Ovima istima je napisao u 5. glavi 11. vrsta u vezi Melhisedeka, za kojega bismo vam imali mnogo govoriti, što je teško iskazati jer ste postali slabi na slušanju. Nisu mogli da slušaju dublje istine o Hristovoj prvosvešteničkoj službi po redu Melhisedekovu.
ali kad se tiče praktičnih stvari, on im daje kompliment. Jer Bog nije nepravedan da zabravi delo vaše trud ljubavi koju pokazaste u ime njegovo posluživši vernima i služeći, svetima i služeći. Jedan primer iz Novog Zaveta, iz Evanđelja pod Lucije, 10. glava, želim da ovo ilustriram. Piše da je Gospod Isus posetio dom Marije i Marte. I kad je ušao kod njih, Marija je sela kod nog Gospoda Isusa Hrista da sluša njegovu nauku, a Marta je spremala ručak. Da li vidimo šta se ovde dešava? Imati Isusa Hrista Nazarećanina na ručak. Zar nije ovo nešto divno? Veličanstveno. Dok Marija sluša kod nogu Gospoda Isusa Hrista, Marta sprema ručak. I ona je svesna da Marija svo vreme priča sa Isusom, ne znamo koliko vremena je to trajalo, ali ona već, Marta već puše protiv Marije. Ona, njoj čak nije ni pravo ni na Isusa. Kako ona shvata kako je njoj teško? Tako ona ulazi kod Gospoda Isusa i kod Marije i ukorava Isusa. Pazite šta ona kaže. Gospode, zar ti ne mareš što me moja sestra ostavi samo da služim? Reci joj dakle da mi pomaže. Ali naš Gospod brani Mariju i kaže: Marta, Marta, brineš se i trudiš za mnogo, a samo je jedno potrebno. Ali je Marija dobri dijel izabrala koji se neće uzeti od nje. Ovi hrišćani Jevreji kojima Pavle piše poslanicu, sa praktične strane bili su dobri, ali su više slični Marti nego Mariji. Duhovne istine nisu razumeli. Naravno, mi trebamo da budemo kao Marija, ali trebamo da budemo i kao Marta. Ali moramo uvek prvo da budemo kao Marija, pa onda da budemo Marta. Redosljed nemoj da zaboravimo. Uvek prvo Marija, pa onda Marta. Mi, nažalost, počinjemo kao Marija, ali neosjetno upadamo u mnogo poslova da počnemo da zanemarimo čitanje Svetoga pisma, slušanje propovedi, molitvu, da pomažemo crkvu, da se protivimo kušnjama i da držimo srce naše vruće za Gospoda. To ide polako, postupno, zaboravljamo u našim svim velikim aktivnostima, nemamo vremena. I tako kada Pavle piše u stihu 11, ali želimo da svaki od vas pokaže to isto starenje, da se nada drži tvrdo do samoga kraja. U početku su bili duhovni, to smo videli iz 10. glave 32 do 34, a sada su počeli naglašavati samo praktičnu stranu, Martinu stranu, a zaboravili su duhovnu Marijinu stranu. Tako kada im kaže, ali želimo da svaki od vas pokaže to isto staranje u duhovnom, kako ste počeli, da se nada potpuno ispuni. On želi da se oni vrate na duhovno. Zato je Gospod Isus odbranio Mariju. Potrebno je da budemo prvo Marija, pa onda Marta. Jedno i drugo je potrebno, ali redosled moramo da zapamtimo. Prvo Marija. Vreme koje provedemo u proučavanju Božje riječi, u molitvi, nikad nije uzalud provedeno. Tada ćemo i kvalitetnije da slušamo i da služimo drugima. Mi ne možemo da duhovno rastemo ako svaki dan ne činimo ono što je Marija radila. Da li mi stvarno poznajemo Boga? Lično pitanje za svakog od nas. Da li stvarno poznajemo Boga? Da li nam je Gospod Isus Hristos stvaran? Da li smo ispunjeni Svetim Duhom? Ako nismo, zašto nismo? Naš cilj treba da nam bude
da se nada potpuno ispuni. Ova potpuno ispuni reč na grčkom jeziku jeste pleroforija. Znači puna sigurnost. U Kološanima 2.2 piše ista reč: u svakome bogatstvu punog razuma. Takođe u Jevrejima 10.22 u punoj veri. Dakle, apostol želi da se kod ove braće nada potpuno ispuni, puna sigurnost. Oni su već imali izvesnu sigurnost. Svaki od nas, kada uzverujemo Gospoda Isusa Hrista, ta vera nam daje sigurnost da smo spašeni. Mi znamo da idemo u nebo. Tako Pavle ne sumnja da braća nemaju ovu sigurnost, već on želi da se nada potpuno ispuni, da imaju punu sigurnost. Punu sigurnost nade, to je pokoj o kome smo govorili. Jer koji uđu u pokoj njegov i on počiva od dela svojih kao i Bog od svojih. Peta glava, druga vrsta. Bog želi da mi uživamo njegov mir i pokoj. Da imamo punu sigurnost nade. A kako možemo? Kaže on, ali želimo da svaki od vas pokaže to isto staranje, da se nad održi tvrdo do samoga kraja, da se nada potpuno ispuni. Ja se nadam da svi mi imamo sigurnost spasenja. Ali da li imamo punu sigurnost spasenja? Neki vernici znaju tačno i sat, i dan, i datum kada su se obratili, kad su uzverovali Gospoda Isusa Hrista, kad su dobili život večni. Ali ima vernika koji ne znaju. Neko je rekao: ja ne znam kad je sunce izašlo jutros, ali ja znam da je sunce izašlo. I to je najvažnije od svega, da mi znamo da je sunce izašlo. Nije bitno da li znamo čas i sat kad smo se obratili, ali je bitno da znamo da smo se obratili. To je važno. Ali ni to nije dovoljno. Bog želi da mi uživamo punu sigurnost spasenja. Punu sigurnost. Kod nekih to ide postupno, kako duhovno rastu, kod nekih ne osete, pa izdana da dođe puna sigurnost spasenja. Da se nad potpuno ispuni do samoga kraja. Naše predanje Gospodu treba da bude celim srcem do samoga kraja. Kada mi stvorimo naviku da svaki dan čitamo Božju riječ, da se molimo, da volimo, da praštamo, da pomažemo, da se borimo protiv greha, mi ćemo doživjeti punu sigurnost spasenja. Ne samo da počnemo, već da nastavimo. Ako smo izašli iz Egipta, nemoj da stanemo u pustinji, nastavimo naše putovanje u obećanu zemlju. Bog želi da imamo i uživamo mir koji prevazilazi svaki ljudski um. Filipijanima 2.7. To je ono što Bog želi. Da ja i ti imamo mir koji prevazilazi svaki ljudski um, kojega ljudski um nije u stanju da opiše. Isus Hristos je kazao: mir svoj dajem vam, mir svoj ostavljam vam, ne kao što svet daje, da se ne plaši srce vaše, da se ne boji. To je naše nasljedstvo od Gospoda Isusa Hrista. Ali to dolazi kroz svakodnevno predanje Gospodu verom. Neprekidno. Bog želi da mi uživamo njega i sve što je on spremio za nas. Bog želi da nas blagoslovi. Šesta glava, sedma vrsta, mi smo proučavali prošli put. Jer zemlja koja pije dašt, što često na nju pada, i koja rađa povrće dobro onima koji je rade, prima blagoslov od Boga. To su nanovo rođeni. Dakle, Bog želi da nas blagoslovi. Pa nemoj da budemo svoje neprijatelji, da ne dozvolimo Bogu. Dozvolimo Bogu da radi u nama. Kako? Stvorimo u nama čašu koju će Bog da puni, ponizimo se, ispraznimo sve ono ljudsko iz sebe i dozvolimo da Bog nas ispuni svojim blagoslovima.
potpuno se oslonimo na njega i na njegovu riječ. Imaćemo, sigurno doći će iznenada da se sami začudimo. Ako smo zaista ustrajni u ovom i nastavimo tako, mi ćemo iznenada doživjeti takvu sigurnost da ćemo uživati milenijum sada ovdje na zemlji. Kroz našega spasa i gospoda Isusa Hrista. To je moja iskrena želja. A to sve počinje, veruj gospoda Isusa Hrista i spašće se. I zatim duhovno rasti i doživit ćeš punu sigurnost, punu nadu, veliki blagoslov, izobilje života, obećanu zemlju i pokoj. Neka je slava našemu spasu i gospodu Isusu Hristu za sve. Amen.